Kako izgleda histopatološki nalaz in situ karcinoma dojke, govori nam danas viši naučni saradnik, doktorka Zorka Milovanović, specijalista patologije i subspecijalista patološke anatomije. Mnoge pacijentkinje dobiju diagnozu da se radi o duktalnom karcinomu in situ. Molim vas, recite nam šta je to duktalni, odnosno uopšte karcinom in situ? Karcinom in situ znači u prevodu na mestu. Na mestu. Odnosno, maligne ili zloćudne ćelije se nalaze na nivou samo kanala, bez proboja zida kanala i na nivou lobulusa. Dakle. Znači, nema invazije okolnog zdravog tkiva, okolnog tkiva dojke. Znači, ne probija bazalnu membranu. I srećemo duktalni karcinom in situ, koji se lako detektuje mamografski, obzirom da on ima... Znači da se u samom kanalu nalazi. Duktalni znači na nivou samog kanala i on ima tu karakteristiku da se širi kroz čitav sistem kanala. Međutim, on ima svoje neke karakteristike koje, zahvaljujući kojim se on može detektovati na mamografiji, to su kalcifikati. Onda, izrazita jedna fibroza, znači proliferacija tog vezivnog tkiva oko kanala, a nekad oni daju klinički iscedak iz bradavice. Drugi tip karcinoma in situ je lobularni. Samo da vas pitam za duktalni karcinom in situ, on znači, ne mora da znači da se on u samo jednom kanalu nalazi, može u više kanala. On se nalazi i širi se in situ, tako je. Znači, bitno je da nije probio taj zid kanala, odnosno da je ostala bazalna... Može biti jednom ili više kanala. U više kanala, tako je. Jer on upravo ima tu karakteristiku da se širi kroz sistem kanala, pa može da zahvati više režnjeva dojke. Lobularni karcinom in situ je znatno ređi i on je uvek slučajan nalaz. Kada pacijentkinja dolazi kod hirurga iz sasvim nekih drugih razloga i onda mi slučajno nađemo karcinom in situ, on se najčešće sreće u premenom pauznom periodu i vrlo često se taj tip karcinoma javlja i u drugoj dojci, čak u nekih 20 do 40% slučajeva. Da. Možemo da vidimo kako sad to histološki izgleda. Kako mi to vidimo na pločici. Ovo je jedan duktalni karcinom in situ gde vidimo dva kanala, jedan veći i jedan manji, koji su ispunjeni ovim malignim zapravo zloćudnim ćelijama. U centralnom delu, u ovom manjem kanalu, vidimo nekakav bestrukturni sadržaj. To je zapravo nekroza, odnosno propadanje malignih ćelija, koje vidimo i u ovom većem kanalu, u koje se u taj nekrotični materijal taloži kalcijum, koji se jako dobro vidi na mamografiji i onda po distribuciji klasifikata radiolog, odnosno radiodiagnostičar, može jako dobro da ukaže kakvoj bi lezi bila reč, odnosno kakva je priroda te lezije. Ovdje je još nekoliko morfoloških različitih tipova duktalnog karcinoma in situ. Malo pre na prethodnom slici smo imali takozvani komedotip. Ovdje vidimo jedan kribriformi tip, odnosno ovo je taj dominantni duktus, dole još jedan gde ćelije formiraju kao jednu mrežicu. Da. Slika do pokazuje opet jedan veći kanal gde vidimo kao papilarne produžetke, prstolike produžetke u lumen tog kanala. Ti produžetci se sastoje zapravo tih zloćudnih ćelija. I ovde vidimo kako izgleda lobularni karcinom in situ. Vidimo da je slika različita, jer ovde on zahvata acinuse, oni su jako prošireni i sad ove ćelije pod velikim uveličanjem kod lobularnog karcinoma in situ su diskohezivne, odnosno one su, nisu međusobno, ne grade nikakve strukture. Ćelije su male, jedra su, ova tamnije ove tačke su relativno potisnuta ka periferiji, a u citoplazmi, odnosno u samoj ćeliji, se nalaze negde, možemo da vidimo, i takozvane vakuole, to je zapravo sadržaj koji se nalazi u malignoj ćeliji. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama.